Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Da li je Isa alejhi selam umro ili je uzdignut na nebo? Allah vas nagradio. Po konsenzusu svih učenjaka, Isa alejhi selam uzdignut je živ, a ne mrtav. Kada se govori o ovome vjerovjesniku, neophodno je u obzir uzeti sve ajete i hadise o tom pitanju. I tada jasno vidimo da je on uzdignut živ i da će ga Allah dželešanuhu ponovo vratiti na zemlju, gdje će ostati određeni period. Allahu, Allahu.